35. svetsko prvenstvo u vazduhoplovnom jedriličarstvu održava se od 29. jula do 11. avgusta u Češkom Hosinu. Kako je takmičenje već u toku, naši predstavnici Frenci Blagojević juče su imali zadatke preleta preko 500 km. Prethodna dva dana letelo se preko 300 km. Naš tim se nakon tri takmičarska dana nalazi na 16. poziciji sa ostvarenih 813 bodova, dok je na vodećoj poziciji Nemačka sa ukupno 964 ostvojena boda. Proglašenje svetskog broja 1 u vazduhoplovnom jedriličarstvu najavljeno je za 12. avgust.